Dobro večer, želim uvaženi gledalci, pratite Pljevaljsku hroniku za utorak 30. april. Na samom početku vijesti dana. Rijeka Vezišnica opet zamućena. Opština utvrđuje ko koristi stanove i poslovne objekte koji su u njenom vlasništvu. Elektroprivreda Crne Gore raspisala tender za izgradnju mini hidroelektrane Otilovići sa izradom glavnog projekta i laborata sa procjenom uticaja na životnu sredinu. Turistička organizacija Pljevlja učestvovala na sajmu turizma u Sarajevu. Početak godine obećava dobre prinose pčelarima. Objavljen javni poziv za dodjelu podrške ratarskoj proizvodnji za 2024. godinu. U susret vaskršnjim praznicima u porti manastira Svete Trojice otvorena izložba Anastasios 4. Prvomajski program uz defile s jutra u Pljevljima. Košarkaši Pljevalja i u posljednja dva kola poraženi. Nakon lošeg ovosezonskog nastupa u prvoj ligi, sljedeće sezone igraće u drugoj crnogorskoj ligi. Šahovski klub osnovnih i srednjih škola Pljevlja uspješno odigrao dva kola prve lige. Vrijeme s jutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Iz deo vodovod Pljevlja obavještavaju cijenjene korisnike da je usled loše hidrometeorološke situacije došlo do izuzetnog smanjenja dotoka vode sa izvorišta Jugoštica, stoga će se u cilju racionalizacije potrošnje vode za piće preći na djelimični režim restriktivnih mjera na bazenu Bogiševac. Restriktivne mjere će se primjenjivati povremeno u terminu od 23 časa do 6 sati ujutru u zavisnosti od nivoa vode u bazenu. Nakon više vremena od posljednjeg ekološkog akcidenta, rijeka Vezišnica je danas bila ponovo zamućena. Služba zaštite životne sredine opštine Pljevlja obavijestila je nadležne koji su obišli teren. Iz termoelektrane kažu da je elektrana u remontu i da nemaju nikakvih aktivnosti koje bi uzrokovale zamućenje. Nije prvi put da je rijeka Vezišnica zamućena, ali se to već jedan duži period nije dešavalo. Zadnjih godinu dana nije se ovo dešavalo, ovi akcidenti, a problem je od odsjednih voda sa Maljevca, sa šljakišta Maljevac koje idu u podzemni tunel i koje se skupljaju dolje u jedan sabirni bazen. Na kraju sabirnog bazena imaju pumpe koju tu vodu bi trebale da vraćaju na Maljevac. Saznali smo da već dva, možda oko dva dana, ne znaju ni oni sami, ne rade te pumpe i onda te odsjedne vode direktno idu kroz nekadašnje korito Paleškog potoka i u kontaktu sa rijekom Vezišnicom voda bijeli i svo dno nizvodno od ušća Paleškog potoka je zacementirano. Mislim da ovo nije moralo da se desi. Oni kažu da je sad remont termoelektrane i da sve mora da se gasi, pa između ostalog i te pumpe. Po meni to zdrav razum i logika ne može da shvati, ali eto to se desilo i ne treba ovakve stvari da se dešavaju. Nadam se da će brzo da uključe te pumpe i po nekom pravilu svako odgovorno preduzeće kad se desi nešto ovako slično, oni sami treba da prijave nadležnim inspekcijskim službama da je došlo do ovakvih stvari. Dobra stvar je što smo konačno u Pljevljima dobili inspektora za vode sa sjedištem u Pljevljima i obavijestili smo tog inspektora i on je odmah bio na licu mjesta i zajedno smo obišli lokaciju odakle dolazi ova problematična voda do rijeke Vezišnice i sad je na inspekcijskim organima. Direktor termoelektrane Mirko Mazalica kazao nam je u telefonskom razgovoru da je termoelektrana u remontu i da nemaju nikakve aktivnosti. Kako je rekao, njihove službe su obišle teren i nisu uočile ništa različito od prethodnih dana. Mazalica je kazao da su na istom zadatku sa ostalim institucijama kad je u pitanju zaštita životne sredine i da su tu da otklone uzroke ukoliko su oni odgovorni za nastali problem. Predsjednik opštine Pljevlja dr. Dario Vraneš danas je položio vijenac nevinim žrtvama NATO agresije u Murini, gdje je održan pomen povodom obilježavanja 25 godina od NATO bombardovanja. U hramu Svete Petke liturgiju su služili mitropolit crnogorsko-primorski Joanikije i episkop budimljansko-nikšićki Metodije.
Pomenu su prisustvovali predsjednik Crne Gore Jako Milatović, predsjednik Skupštine Andrija Mandić, ambasador Ruske federacije u Crnoj Gori Vladislav Maslinekov, ambasador Republike Srbije Nebojša Rodić, predsjednik Srpskog nacionalnog savjeta Momčilo Vuksanović, ministri, predsjednici opština Nikšić, Berane, Mojkovac, Plužine, predsjednik Skupštine opštine Žavljak i predsjednik Skupštine opštine Herceg Novi. U strašnom zločinu bombardovanja Murine 30. aprila 1999. godine stradalo je 6 nevinih žrtava, od toga 3 djece. Neka se ovaj zločin nikada ne zaboravi, glavna je poruka nakon četvrt vijeka stradanja žrtava. Nemanja Laković imenovan za izvršnog direktora rudnika uglja AD Pljevlja. Na 3. sjednici odbora direktora rudnika uglja AD Pljevlja za izvršnog direktora jednoglasno je imenovan Nemanja Laković, koji od 5. aprila obavljao funkciju vršioca dužnosti kompanije. Laković je bio jedini kandidat koji se prijavio na konkurs raspisan 17. aprila ove godine. Prethodno je obavljao poslove šefa kabineta odbora direktora kompanije rudnik uglja AD Pljevlja. Nemanja Laković je rođen u Pljevljima. Diplomirao je na Fakultetu političkih nauka Univerzitetu u Beogradu. U periodu od maja 2015. do marta 2024. godine bio je direktor kompanije Synergy Tech DOO Beograd, koja je izvodila niz važnih projekata u energetskom sektoru Srbije i Hrvatske, prije svega na rekonstrukciji energetskih sistema, naftnih terminala i izgradnji toplovoda, naftovoda i gasovoda. Od januara 2012. do maja 2015. godine Laković je bio direktor kompanije OIP Engineering Ltd., gdje je pored redovnih i administrativnih aktivnosti iz svoje nadležnosti vodio i niz regionalnih projekata energetskog sektora. Prethodno, tačnije u periodu od oktobra 2008. do aprila 2011. godine, Laković je radio kao generalni menadžer kompanije Nothom System DOO Beograd, koja se bavila poslovima u građevinskom sektoru. Karijeru je započeo februara 2004. godine u porodičnoj kompaniji Elkom DOO Pljevlja, gdje je radio kao sales menadžer do novembra 2008. godine. U bogatoj karijeri Laković je izgradio reputaciju odgovornog poslovnog čovjeka sposobnog da upravlja projektima od planiranja do realizacije. Posjeduje vještine uspješnog upravljanja procesom javnih nabavki, ljudskim resursima i financijskim tokovima kompanije, kao i sposobnosti za prepoznavanje i angažovanje stručnih kadrova za realizovanje specifičnih projekata i izrazite komunikacione i pregovaračke vještine. Oženjen i otac dvoje djece, kaže se u saopštenju rudnika uglja AD Pljevlja. U svom vlasništvu opština Pljevlja ima skoro 100 jedinica. Direkcija za imovinu po nalogu predsjednika pravi spisak trenutnih korisnika pomenutih jedinica. U svom vlasništvu opština Pljevlja ima skoro 100 jedinica, što stambenih, što poslovnih. Direkcija za imovinu po nalogu predsjednika opštine pravi spisak trenutnih korisnika, jer kako smo saznali, neke od njih ne koriste primarni korisnici. Jednu priču smo pokrenuli sa direkcijom za imovinu i mislim da je ovo trenutak upravo to da vam kažem. Što se tiče stanova i kuća u vlasništvu opštine Pljevlja, punih 30 godina ništa nije rađeno po tom pitanju. I prije 4 mjeseca mi smo pokrenuli priču da se ustanove broj kuća i stanova u vlasništvu opštine Pljevlja i to je jedan broj koji je skoro trocifren. Mislim oko 90 i nešto stanova i kuća u vlasništvu opštine Pljevlja. Mi smo preko direkcije za imovinu isto pokrenuli jedan proces da se utvrdi ko stanuje sada u tim kućama i stanovima i došli smo do jednog saznanja da u vrlo, vrlo visokom procentu žive potomci, na primjer, nekih socijalnih slučajeva, odnosno oni sad to izdaju trećim licima. Tako da ćemo i u skorijem periodu krenuti i to da rešavamo, da se zna kuće i stanovi koji su u vlasništvu opštine Pljevlja, kome se besplatno izdaju. Jer ne možemo sad da potomcima nekih ljudi to i dalje besplatno dajemo, a oni da naplaćuju kirju. Prema podacima dobijenim od Direkcije za imovinu, opština Pljevlja raspolaže stambenim jedinicama, kućama i stanovima koje su namijenjene za socijalno stanovanje. Prema podacima dobijenim iz Direkcije, na dan 30. januar 2024. godine opština Pljevlja ima pravo raspolaganja na 27 kuća i 78 stanova. Ukupna površina stambenog prostora u kućama je 2200 metara kvadratnih, a u stanovima 3045 metara kvadratnih, što bi ukupno bilo 5245 metara kvadratnih.
Komisija za sprovođenje postupka javne nabavke opštine Pljevlja proslijedila je žalbu i prateću dokumentaciju Komisiji za zaštitu prava u postupcima javnih nabavki vezano za izbor najpovoljnijeg ponuđača za isporuku peleta. Ulaganjem žalbe obustavljaju se svi postupci i čeka se donošenje rješenja po žalbi. Zakonski rok za rješenje je 30 dana, tako da u opštini očekuju brzo donošenje rješenja i nastavak aktivnosti oko isporuke peleta. Elektroprivreda Crne Gore raspisala je tender za izgradnju mini hidroelektrane Otilovići sa izradom glavnog projekta i laborata sa procjenom uticaja na životnu sredinu. Vrijednost nabavka je 7 miliona eura. Tender za izgradnju hidroelektrane Otilovići i elaborata za procjenu uticaja na životnu sredinu Elektroprivreda Crne Gore je raspisala danas. Vrijednost tendera je 7 miliona eura. Prije nešto manje od godinu dana vlada je dala saglasnost na urbanističko-tehničke uslove za gradnju hidroelektrane. Podsjetimo, na akumulaciji Otilovići planirana je gradnja male hidroelektrane na postojećoj lučko-betonskoj brani Otilovići, instalisane snage 2,96 MW i planirane godišnje proizvodnje od 11 gigawatt sati. Koncesija Elektroprivredi Crne Gore data na period od 30 godina. Iz kompanije su ranije kazali da će mala hidroelektrana moći da obezbijedi energiju za više od 1200 domaćinstava. Brana u Otilovićima izgrađena je 1982. godine na rijeci Čehotini, a voda iz nje koristi se za potrebe termoelektrane i vodosnabdjevanje Pljevalja. Visina brane je 59 metara, a zapremina stvorene hidroakumulacije je oko 18 miliona metara kubnih. Imaće dva agregata, jedan koji će raditi na ekološki prihvatljivim protocima i drugi koji će raditi u periodima srednjih i velikih voda. Turistička organizacija Pljevlja učestvovala je na sajmu turizma u Sarajevu i tom prilikom predstavila zanimljivu i bogatu turističku ponudu našeg grada. U okviru sajma turizma u Sarajevu predstavljena je zanimljiva i bogata turistička ponuda našeg grada. Za to je bio zadužen tim turističke organizacije Pljevlja na čelu sa direktoricom Dijanom Jurić. Međunarodni sajam u Sarajevu održan je 25. i 27. aprila u organizaciji turističke zajednice kantona Sarajevo, gdje je učešće uzela i turistička organizacija Pljevlja. Prvog dana bio je upriličen i svečani prijem u Zemaljskom muzeju, a naredni dani bili su predviđeni za izlagače i posjetioce sajma. Dogovorili smo saradnju sa par turističkih agencija i turoperatora, podijelili smo i dvije nagrade, besplatan boravak u hotelima Pljevlja i Gold za dvije osobe u trajanju dva dana, a turistička organizacija Pljevlja obezbijedit će, to jest organizovat će, besplatan jednodnevni izlet. Cilj nam je bio da promovišemo našu turističku ponudu, kao i da uspostavimo i ojačamo saradnju sa ostalim opštinama regiona. Posebnu pažnju privukla je i turistička ponuda, naša nova turistička atrakcija Via Ferrata, koja će se odvijati u kanjonu rijeke Čehotine, kao i vožnja kajacima, meandrima također rijeke Čehotine. U susret ljetnjoj turističkoj sezoni, turistička organizacija Pljevlja realizuje brojne aktivnosti kako bi što spremnije dočekali goste i turiste. Javni poziv za seoska domaćinstva prvi je u nizu koraka kojim će se turistička ponuda Pljevalja još više upotpuniti. Također koristim priliku da obavijestim naše sugrađane da ćemo danas da raspišemo javni poziv za sve zainteresovane građane koji imaju registrovan seosko domaćinstvo ili privatni smještaj na seoskom području. Za ovu priliku obezbijedili smo 15.000 eura bespovratnih sredstava do 2.000 eura najviše po seoskom domaćinstvu. Sredstva mogu da se utroše za unapređenje postojeće i osmišljavanje nove turističke ponude. Poziv će trajati 21 kalendarski dan. Sredstva se jedino mogu koristiti za realizaciju prijavljenog projekta. Turistički subjekti koji budu dobili sredstva potpisat će ugovore sa turističkom organizacijom Pljevlja, gdje će biti definisana međusobna prava i obaveze kao i način isplate.
Također, javni poziv biće objavljen na našoj Facebook stranici i sajtu, kao i na sajtu i stranici našeg lokalnog javnog emitera Radio Televizije Pljevlja, a za sve ostale dodatne informacije možete se obratiti turističkoj organizaciji Pljevlja. Valorizacija velikog turističkog potencijala Pljevalja je veoma važna i iz godine u godinu ponuda je sve bogatija, a broj turista sve veći. Parking servis Pljevlja obavještava korisnike usluga da za vrijeme predstojećih praznika neće vršiti naplatu parkiranja u zoniranim dijelovima grada na opštim i posebnim parkiralištima. Naplata se neće vršiti u periodu od 1. do 4. i 6. 5. 2024. godine za vrijeme prvomajskih i vaskršnjih praznika. Blaga zima nije pogodovala zimovanju pčela. Visoke proljećne temperature ubrzale su rad pčela, ali su nagle promjene temperature i zahlađenje uticale da se vraćaju u klube, što je u višim predjelima izazvalo i uginuće, pogotovo trutovskog legla. Ipak pčelari očekuju solidan prinos meda, ali ne i rekordan kao prošle godine. Pčele su najvažnija bića na planeti Zemlje, ne samo zbog njihovog ljekovitog proizvoda, nego zbog oprašivanja. Jedan su od najvećih oprašivača u prirodi, tako da pčele omogućavaju reprodukciju stotine hiljada biljaka, od kojih bezbrojne životinjske vrste i ljudi zavise od za hranu. Međutim, ljudskim djelovanjem, pogotovo u industriji i poljoprivredi, pčele su u velikoj mjeri ugrožene, a pčelinja populacija se smanjuje. Klimatske promjene također negativno utiču na pčele. Blagi zimski periodi, oštre nagle promjene temperature i drugi periodi suše u proljeće i ljeto dodatno opterećuju pčele. Upravo zbog klimatskih promjena koje su bile evidentne u februaru i martu ove godine, pitali smo iskusnog pljevaljskog pčelara Žarka Dragaševića kako se to odrazilo na rad pčela, pčelinju zajednicu i kakav rod očekuju pčelari. Pa principijalno ova zima je bila blaga i nije povoljna za zimovanje pčelinjih zajednica jer su bile suviše aktivne. To s jedne strane izgleda nelogično, ali kad je god pčela aktivna ona troši, počinje da se leže, to leglo je nepotrebno. Potrošnja hrane je velika, zbog rada zimske pčele umiru ranije, tako da načelno zimovanje pčela nije bilo dobro. Proljetni razvoj je bio ubrzan jer su temperature bile ljetne, tako da se društva razvila blagovremeno ili možda i prevremeno. Međutim, svako zahlađenje i naglo mijenjanje temperatura također ne pogoduje pčelama jer su primorane da iz jednog širokog rasprostranjena ili razvoja po košnici ponovo se vraćaju u kubetu, što je u pojedinim dijelovima opštine, zavisno od nadmorske visine, izazvalo i djelimično uginuće legla na krajnjim ramovima. Pogotovo se to odnosilo na trutovsko leglo. Kakva je paša sad? Trenutno paša je zadovoljavajuća, kažemo, ne nešto posebno. Pčele su iskoristile u dobrom dijelu voćnu pašu. Bilo je i značajnih unosa koji su prelazili i 2 kilograma po danu. Mislim da će to biti jedna prosječna godina. Pred pčelama je livadska paša i medonosna lipa, pa će biti meda. Ali Dragašević kaže da će se teško ponoviti prošla rekordna godina po prinosu meda. Sekretarijat za privredu, služba za poljoprivredu opštine Pljevlja u skladu sa programom o uslovima, načinu i dinamici sprovođenja mjera agrarne politike za 2024. godinu agrobudžetom objavila je javni poziv za dodjelu podrške u okviru mjere podrška ratarskoj proizvodnji. Trajanje javnog poziva je od 1.5.2024. godine do 31.7.2024. godine. Van ovog roka zahtjevi se neće primati.
Korisnici podrške u okviru javnog poziva za mjeru podrška ratarskoj proizvodnji su poljoprivredna gazdinstva upisana u registar poljoprivrednih gazdinstava u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u skladu sa Zakonom o poljoprivredi i ruralnom razvoju. U skladu sa ovim javnim pozivom predviđena je podrška za proizvodnju travno-djetelinskih smješa i proizvodnju strnih žita, heljde i silažnog kukuruza. Visina podrške za proizvodnju travno-djetelinskih smješa je do 170 eura po hektaru uz uslov da je minimalna površina 0,30 hektara. Podrška za proizvodnju žitarica, strna žita i heljda iznosi do 270 eura po hektaru uz uslov da je minimalna površina 0,30 hektara. Podrška za silažni kukuruz iznosi do 200 eura po hektaru uz uslov da je minimalna površina 0,30 hektara. Trajanje javnog poziva je od 1. maja do 31. jula 2024. godine. Van ovog roka zahtjevi se neće primati. Javni poziv će se završiti i prije ukoliko se utroše sva sredstva predviđena mjerom agrobudžeta, podrška ratarskoj proizvodnji. U susret vaskršnjim praznicima u porti manastira Svete Trojice otvorena izložba Anastasios 4. Tradicionalnu izložbu slika i skulptura organizuje NVO Kišobran za sunce u saradnji sa Bratstvom manastira Svete Trojice. Četvrtu godinu za redom izložba skulptura i umjetničkih slika otvorena je u porti manastira Svete Trojice u susret najradosnijem prazniku Hristovog Vaskrsenja. Skulpture su rađene od materijala dostupnim umjetnicima, nakon izrade i oblikovanja oslikani su tradicionalni motivi koji prenose duh predstojećih praznika. Projekat kao i prethodnih godina realizuje nevladina organizacija Kišobran za sunce u saradnji sa Bratstvom manastira Svete Trojice pod sponzorstvom Rudnika uglja Pljevlja. Anastasios 4. Anastasios je grčka reč koja znači novo rađanje, novi život, tako da smo mi negdje opredijelili skulpture u obliku jajeta koje negdje asocijiraju na naš praznik, farbanja jaja, šaranja. Tako da ovdje u ovoj porti smo organizovali izložbu kojoj se vesele kako odrasli, tako i djeca. U izlaganju učešće su uzeli brojni umjetnici iz naše grada i članovi nevladine organizacije Kišobran za sunce. Postavku, odnosno izradu skulptura, imali smo od naših članova nevladine organizacije i naših učesnika u projektima kako omladine iz srednjoškolskih klupa, tako i osnovnih škola. Ovdje su prisutne skulpture naših, sada možemo reći, akademskih umjetnica Jovane Cvijović i Nikoline Paldrmić, moje malenkosti, naše predsjednice nevladne organizacije i još nekih članova da ih ne bih zaboravila imenom. Umjetničke slike su u principu naših članova iz nevladne organizacije. I one su uglavnom rađene vjerski motivi. Realizacija jednog ovakvog projekta, prema riječima Pejatović, iziskuje dosta vremena i posvećenosti. Pa negdje smo u četvrtu godinu, znači, upriličili novih 4 skulpture. Da bismo napravili jednu skulpturu, potrebno je više dana, ako ne i mjeseci. Pitanje je, na primjer, skulpturu koju gledamo gore u našoj pozadini, na kojoj je oslikan manastir Sveta Trojica, ona je negdje uzimala vremenski možda 2,5 mjeseca, 3. Da bi se izradila, skulpture su rađene od različitih materijala građevinskih, da bismo se negdje kretali prema samom stiroporu, kao vajari oblikovali stiropor, ojačavali ga nekim materijalima na kojima smo mogli da dobijemo podlogu i slikavanja i tome slično. Tako da smo se malo možda bavili kao umjetnici i građevina. Izložba slika i skulptura Anastasios IV. Trajeće do kraja vaskršnjih praznika. U okviru obilježavanja 1. maja praznika rada, KUD Volođe organizuje prvomajski program i defile u okviru koga će učestvovati i dječji ansambl KUD Radoje Dakić Brko i Srpskog kulturnog centra Patrijah Varnava kao i gradski tamburaški orkestar. 1. maj u Pljevljima bit će obilježen uz prvomajski defile koji kreće u 11:30 i prvomajski program u okviru koga će biti predstavljen splet narodnih igara u javnoj ustanovi Centar za kulturu Pljevlja sa početkom u 12:00. Već mi smo jedan zanimljiv program, proljećni, malo opušteniji,
i pa će publika moći da vidi svoju djecu, malo uživa i djecu sa strane, tako da radujemo se što ćemo opet našu tradiciju nastaviti sutra, kao i svakog 1. maja. Svakako defile, to će biti oko 220 po našoj nekoj računici učesnika. Defile kreće ispred Centra za kulturu, ide pored Husein Pašne džamije, na municipiju, na crkvu Svete Petke, onda se spuštamo dolje od NLB banke, pored hotela Pljevlja i opštine Pljevlje, vraćamo se u Centar za kulturu da se pripremimo za početak programa. Program se priprema sa određenim brojem tačaka, zatim slidi selekcija onih koje će biti predstavljene u okviru istog. I ovaj put bit će predstavljene neke od novih uz tradicionalne koreografije. Mislim da svi imaju poneku novu tačku, ima jedna jako zanimljiva tačka, ovaj, baš ovako malo majstorska tačka, to će zvesti prvi ansambl i jako je zanimljivo. Ono što sigurno znamo jeste da će prvi ansambl nastupiti na ovom prvomajskom programu. Šta je sa ostalim ansamblima? Hoće li imati priliku neki novi članovi da se tek predstave? Naravno, u prvoj grupi koja je najbrojnija, to su djeca od 4 do 7 godina, njih ima mislim, 55 ili 56, oni svi nastupaju. Druga ima ukupno mislim, 6 ansambala koji će nastupiti. Ima malo starijim grupama neko ko neće ići u defile, ali neće se pojaviti na sceni jer još nije dostigao nivo svoje grupe da je bio za scenu, a najmlađi idu svi i jedan dobar dio njih će prvi put, a neki su nastupili recimo sa 4 godine, sada imaju 7, već 3 puta, tako da i oni stiču neku rutinu i do godine idu u malo stariju grupu, koja je ova starija grupa, to je do nekih 9 do 12 godina, je bila prošle godine jedna među 3-4 najbolje, a mlada dječja ansambla 12 godina u Crnoj Gori. Gosti programa osim Kulturno-umjetničkog društva Radoje Dakić-Brkobić i Dječji ansambl Srpskog kulturnog centra Patrijarh Varnava i Gradski tamburaški orkestar koji će dobrim odabirom melodija obojiti scenu Centra za kulturu Pljevlja. Da su Pljevlja postala poligon i pokazni primjer kako raspirivati vjersku i nacionalnu mržnju, to je svima u Crnoj Gori jasno. Nizom nacionalističkih ispada u prethodnih nekoliko godina Pljevlja su sve manje multietnički grad, a rukovodstvo grada na svaki mogući način se trudi da od ovoga nekada prepoznatljivog grada po kulturi, umjetnosti, sportu i međuetničkom skladu pretvori u palanku za koju će se čuti samo po nacionalističkim i drugim ispadima, a to je jasno najviše Pljevljacima. Saopšteno je iz opštinskog odbora Bošnjačke stranke Pljevlja. Kompletno saopštenje možete pročitati na našem portalu tvpljevlja.me. U posljednja dva kola regularnog dijela prve crnogorske lige košarkaši Pljevalja izgubili su ubjedljivo od Podgorice i Derbija. Samo 3 pobjede ekipe Pljevalja od 24 odigrane utakmice i posljednje mjesto na tabeli, što znači da će sljedeće sezone grad ostati bez prvoligaške košarke. Zgusnut i nedovoljno organizovan raspored u prvoj košarkaškoj ligi rezultirao je da Pljevalja odigraju 2 utakmice u 2 dana, 27. i 28. aprila. Prvog dana vikenda Pljevlja su Bemax Areni bila formalni domaćin Podgorici, učesniku ABA 2 lige. Kao što je bilo i očekivano, Podgoričani su dominirali svih 40 minuta utakmice protiv nemoćnih Pljevljaka i uz sjajne procente šuta upisali ubjedljivu pobjedu rezultatom 72-121. Jelovac, Vesković, Lacmanović i Pavlović imali su dvocifren poentarski učinak za Pljevlja, dok je čak 7 košarkaša Podgorice zabilježilo preko 10 poena. Manje od 24 časa kasnije na istom mjestu gostovala je ekipa SC Derbija. Pljevlja su nakon prvog poluvremena gubila sa 35 razlike, tako da je bilo jasno da će upisati još jedan ubjedljiv poraz. Derbi je igrao i čvrstu odbranu pa su Pljevljaci postigli samo 46 poena za 40 minuta, a primili 93 poena. Đogazović i Vesković istakli su se poentarski za Pljevlja, dok je za Derbi više poena od ostalih postigao Bogavac 21. Posljednje dvije utakmice za Pljevlja nisu imale rezultatski značaj, pa su igrali bez Amerikanaca, a priliku da igraju dobili su i mlađi igrači koji nisu igrali tokom sezone. Već je od ranije poznato da su Pljevlja ispala iz prve crnogorske lige. Od 24 odigrane utakmice imaju samo 3 triumfa i 21 poraz i zauzimaju posljednje mjesto na tabeli. Ove sezone Pljevlja su igrala i Balkansku ligu gdje su poraženi u svih 8 mečeva. Sezona za zaborav, ali i pokazatelj trenutnog stanja u kompletnom pljevaljskom sportu.
Bez značajnijih financijskih ulaganja u sport nema ni kvalitetnog sporta. U Herceg Novom su u toku ekipna prvenstva Crne Gore u šahu. Pobjedom 3,5-2,5 protiv ekipe Berana, šahovski klub osnovni srednji škola Pljevlja je u trećem kolu prve lige napravio odličan rezultat. Pobjede Božidara Krstonijevića, Nede Bojović i Zaharija Perkovića su donijele pljevljskoj ekipi važne bodove. U četvrtom kolu osnovni srednje škole Pljevlja su igrale nerješeno 3-3 sa ekipom Rokada. Ovaj meč je bio izuzetno borben, u šest partija nije bilo ni jednog remija. Pobjede za našu ekipu ostvarili su Vasilije Božidar Krstonijević kao i Neda Bojović. Neda je pobjedila Matiju Rabrenovića koji ima za 200 poena bolji rejting. Protivnik našeg prvoligaša u petom kolu je ekipa Dama koja je nakon četiri kola na čelu tabele sa 4 pobjede. Rudar je u četvrtom kolu premijer lige izgubio od budućnosti 2,5-3,5. Nikola Potpora je na prvoj tabli pobjedio velemajstora Roberta Markuša i potvrdio svoj kvalitet. Izuzetno važan meč šahiste Rudara očekuje u petom kolu. Ekipa Mladosti je direktni rival u borbi za opstanak u najjačem ekipnom takmičenju šahu. Elektroprivreda je sigurna na prvom mjestu nakon 4 kola i 4 pobjede. Slijedi Herceg Novi Crnogorac derbi, 5. kola. Elektroprivreda Crnogorac će pokazati mogu li šahiste Cetinje ugroziti favorita za osvajanje ovogodišnje premijer lige, jaku ekipu Elektroprivrede. Vrijeme s jutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, tokom drugog dijela dana lokalno uz kišu ili kratkotrajni pljusak. Tokom noći mjestimično slaba do umjerena kiša, ponegdje i grmljavina, prvenstveno u južnim i centralnim predjelima, dok se na krajnjem sjeveru očekuju duži periodi suvog vremena. Vjetar slab do umjeren, ponegdje pojačan, južnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od 2 do 17, najviša dnevna od 16 do 27 stepeni. Za kraj vijesti dana. Rijeka Vezišnica opet zamućena. Opština utvrđuje ko koristi stanove i poslovne objekte koji su u njenom vlasništvu. Elektroprivreda Crne Gore raspisala tender za izgradnju mini hidroelektrane Otilovići sa izradom glavnog projekta i laborata sa procjenom uticaja na životnu sredinu. Turistička organizacija Pljevlja učestvovala na sajmu turizma u Sarajevu. Početak godine obećava dobre prinose pčelarima. Objavljen javni poziv za dodjelu podrške ratarskoj proizvodnji za 2024. godinu. U susret vaskršnjim praznicima u porti manastira Svete Trojice otvorena izložba Anastasios 4. Prvomajski program uz defile s jutra u Pljevljima. Košarkaši Pljevalja i u posljednja dva kola poraženi. Nakon lošeg ovosezonskog nastupa u prvoj ligi, sljedeće sezone igraće u drugoj crnogorskoj ligi. Šahovski klub osnovnih i srednjih škola Pljevlja uspješno odigrao dva kola prve lige. Vrijeme s jutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Ovako izgleda posljednji dan mjeseca aprila. Uvaženi gledaoci, hvala vam na pažnji i želim vam prijatno veče. Do gledanja.